parlamentu imamo. I pored toga što su članovi opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Požega, može se slobodno reći, u stalnom online zasedanju, te da su tako neprekidno preduzimali neophodne mere u zavisnosti od potreba i konkretnih situacija, sednica štaba u Velikoj sali Skupštine opštine je bila prilika da se obave i neke dodatne konsultacije. Primjedbe gostitelja da su lokalne samouprave u okruženju produžile radno vrijeme lokalima koji imaju prostore na otvorenom, odnosno bašte, članovi štaba su uvažili i odlučili da radno vrijeme produže za 1 sat, odnosno do 23 sata, ali uz zahtjev da ugostitelji strogo poštuju mere broja gostiju, međusobne distance i drugih propisa vezanih za zaštitu od širenja epidemije. Ovo je rečeno iz razloga što produženje radnog vremena za 1 sat nije nikako odraz smirivanja epidemiološke situacije, već isključivo želje izjednačavanja sa okolnim lokalnim samoupravama. Istina, epidemiološka situacija na području Požeške opštine je stabilna sa delimičnim znacima smirivanja, ali je ona i dalje krajnje ozbiljna, ističu lekari. Slažem se s vama, aktuelna epidemiološka situacija i dalje ozbiljna. Bolnica Požega hospitalizuje trenutno 41 pacijenta, od toga 22 pacijenta su pozitivna. Mi svakodnevno primamo pacijente što iz COVID ambulante Doma zdravlja Požega, što po izveštaju infektologa iz bolnice Užice. Za sada uspevamo, kapacitet bolnice je 70 ležaja, tako da nemam strah da nećemo primiti sve pacijente, ali to popuštanje mera nikako nemojte da bude signal sugrađanima da se opuštaju. Ja bih i ovaj prilikom apelovala na sugrađane da se pridržavaju svih preporučenih preventivnih mera. I požeški medicinari su prethodnih dana imali izuzetno tešku situaciju, ali su zahvaljujući podršci požeških privrednika i lokalne samouprave svi problemi uspešno prevaziđeni. Identični su problemi, ali se snalazimo. Imali smo sreću da imamo ogromnu podršku privrednika Požege i opštine Požega. Grupa privrednika nam je nabavila 2 pacijent monitora i upravo danas smo dobili neinvazivni ventilator. To nama mnogo pomaže u radu i što boljem zbrinjavanju tih COVID pozitivnih pacijenata, ali nešto što je najznačajnije, kao što vidite, ove boce kiselnika koje se gotovo svakodnevno moraju razvlačiti po bolnici i to je ogroman posao medicinskih sestara, u saradnji sa opet drugom grupom privrednika Požega i naravno opštine Požega, mi smo krenuli u realizaciju projekta instalacije centralnog kiseonika. Ja sam iznela i kriznom štabu Požege i predsjedniku opštine sam iznela moj problem sa centralnim kiseonikom i odmah su reagovali, tako da sam naišla na odlično razumevanje i saradnju i vrlo brzo će to biti realizovano. A to veoma brzo praktično znači da će nova oprema, pacijent monitor i neinvazivni ventilator biti montirani tokom vikenda, što znači da će već od početka naredne sedmice biti u funkciji i značajno doprineti lečenju pacijenata bolnice na Savincu.